Ugovori za dodelu sredstava po konkursu namenjenom unapređenju ekonomskih aktivnosti na selu putem podrške razvoju seoskog turizma uručeni su danas u Novom Sadu u organizaciji Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Ukupna vrednost investicija odobrenih vlasnicima registrovanih vojvođanskih poljoprivrednih gazdinstava je skoro 28 miliona dinara. Prema rečima podsekretara Aleksandra Panovskog, reč je o novoj meri resornog sekretarijata u cilju podrške lokalnog ruralnog razvoja putem proširenja ekonomskih aktivnosti poljoprivrednih gazdinstava u oblasti turizma, ugostiteljstva i starih tradicionalnih zanata. Za ove namene sekretarijat je opredelio 20 miliona dinara, što predstavlja učešće od blizu 72%, a pravo na ova sredstva ostvario je 31 korisnik. Povrat sredstava u okviru ovog konkursa je 60%, a ukoliko su u pitanju žene, lica mlađa od 40 godina i poljoprivrednici koji žive na područjima sa otežanim uslovima rada, povrat sredstava je i do 70%.